Osnovna muzička škola Vojin Komadina iz Zvornika ima izuzetan značaj za razvoj muzičkog obrazovanja, vaspitanje i muzičke kulture na području Zvornika, ali i šire. Učenici škole osvajači su brojnih priznanja na najvećim smotrama. Ono što posljednjih godina najviše zanima učenike zainteresovane za nastavak školovanja, ali i njihove roditelje, jeste kada će Zvornik dobiti srednju muzičku školu. Konačan odgovor daće resorno ministarstvo. Prvi korak ka cilju rukovodstva i 260 učenika muzičke škole je napravljen. Pokrenuta je inicijativa da Zvornik dobije srednju muzičku školu, a učenici priliku da svoje obrazovanje nastave u svom gradu. Dopis će uskoro biti upućen resornom ministarstvu koje će donijeti konačnu odluku i predstaviti dalje korake. Mi smo se sve ove godine trudili i radili da idemo ka naprijed i zato sada smatramo da je možda ovo pravo vrijeme da se napravi taj iskorak ka stvaranju srednje muzičke škole, što bi zaista bilo od velikog značaja. Ono što je već sada jasno, ukoliko želi da ispuni kriterijume, Zvornička škola će morati obezbijediti dodatni prostor, još 3 kabineta za grupnu nastavu i obezbijediti dodatne instrumente za rad, ali ispuniti norme koje se tiču broja učenika. Gradska uprava obećala je da će pomoći. Da se naša djeca u što većoj mjeri mogu obrazovati ovdje i u muzičkom pogledu, znači oni koji su nadareni i zainteresovani da se bave svojim obrazovanjem muzičkim, da mogu to ostvariti u svom gradu i mi ćemo iz tog razloga uložiti sredstva koliko to bude bilo potrebno ako su svi drugi parametri zadovoljeni. Put od ideje do realizacije nije lak, po pravilu ni kratak, ali u Zvorniku su uvjereni da će resorno ministarstvo dati pozitivan odgovor i tako ispuniti veliku želju učenika ove škole koji su godinama pravi ambasadori Zvornika i Republike Srpske.